At least 48 people have been killed after an... Broj žrtava zemljotresa jačine 7,4 stepena Richterove skale, koji je juče registrovan u Tihom okeanu kod obale Gvatemale, popeo se na najmanje 48. Srušene su kuće, uništeni automobili i putevi, a potres se osetio i u susednim državama. Najmanje 100 ljudi se vodi kao nestalo. Većina poginulih pronađena je ispod ruševina u okolini grada San Marcos, na zapadu Gvatemale, u planinskom regionu duž granice sa Meksikom. Zbog klizišta koje je zemljotres pokrenuo, blokirani su autoputevi, a rad spasilačke ekipe je otežen. Ovo je najsnažniji zemljotres koji je pogodio ovu centralnu američku državu od 1976. godine, kada je u zemljotresu jačine 7,5 stepeni po Richteru poginulo više od 20.000 ljudi.